Uprkos teškoj godini i pandemiji virusa korona, Dom zdravlja u Loparama uspio je da održi finansijsku stabilnost u prošloj godini i pozitivno posluje. U 2020. godini Dom zdravlja Lopare dobio i pozitivan revizorski izvještaj glavne službe za reviziju javnog sektora Srpske za poslovanje u 2019. godini. Izborili smo se, bili smo opterećeni pogotovo polovinom godine i u onom velikom epidemijskom piku tamo u novembru mjesecu. Čak smo imali i otvaranje jedne službe, pitanje je služba za bazičnu rehabilitaciju, odnosno fizijatrija na primarnom nivou, pa smo počeli da pružamo te usluge 1. juna prošle godine. Također gradili smo predtrijažni prostor da bi naši pacijenti prilikom dolaska u dom zdravlja, da li po pitanju COVID-a ili kakvih drugih zdravstvenih usluga, imali što bolju komociju prilikom pripreme za pregled. Nešković je najavio da će ove godine biti adaptirane prostorije objekte u kome su smještene službe za laboratorijsku dijagnostiku, mentalno zdravlje i zajedničke poslove. Također, tokom prošle godine nabavljeno je još jedno vozilo. Zahvaljujući ljudima iz dijaspore, ovu zdravstvenu ustanovu uskoro stiže i nova medicinska pomoć. A ove godine planiramo, evo sada, znači za desetak dana, nabavku jednog antigenskog aparata, odnosno aparata koji će vršiti analizu antigena koronavirusa, i trebalo bi negdje oko 1000 građana opštine Lopare da testiramo onako masovno prije nego što krenemo sa vakcinacijom protiv koronavirusa našoj higijenskoj službi. Također u ovoj godini planiramo rekonstrukciju prostorija naše službe za laboratorijsku dijagnostiku, zatim logopeda, odnosno službe za mentalno zdravlje, i trebalo bi također da uđemo u proces rekonstrukcije prostorija službe zajedničkih poslova, odnosno uprave. A također u martu mjesecu naši prijatelji iz udruženja Najvičana u Švajcarskoj vam donirati jedno vozilo na pogon 4x4 koji je vrlo poželjan našoj ustanovi zbog prevoza i pružanja usluga našim pacijentima na terenu, kako ovih opštih zdravstvenih hitnih, tako i fizijatrijskih usluga. Od maja mjeseca planirana je rekonstrukcija izvora i vodovodne mreže u krugu Doma zdravlja. Predsjednica Srpske Željka Cvijanović odlikovala je Dom zdravlja Lopare za izuzetne zasluge u organizovanju, sprovođenju i pružanju medicinske pomoći povodom 9. januara, Dana Republike Srpske, medaljom Zasluga za narod.